Epicentar zemljotresa bio na dubini od 10 km. Snažan zemljotres pogodio večera zapadni deo američke države Teksasa. Evropski mediteranski seizmološki zavod objavio na svom sajtu da je potres bio jačine 5,4 stepeni. Dodaje se da je epicentar zemljotresa bio na dubini od 10 km. Za sad nema podataka o eventualnoj materijalnoj šteti ili povređenima.